U Novom Sadu danas pretežno sunčano sa temperaturama od 2 do 14 stepeni. Jak jugoistočni vetar duva brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1032 milibara. Sutra u našem gradu malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura biće 1, tokom dana do 16 stepeni. Umeren zapadni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1029 milibara. U Novom Sadu do subote pretežno sunčano vreme. U subotu se očekuje na oblačenje sa kišom. Do subote i temperature vazduha u porastu i ona će se u ovom periodu u jutarnjim časovima kretati od 1 do 6, a tokom dana od 16 stepeni sutra i utorak do 19 stepeni u petak. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvestan oprez ipak savjetuje srčanim bolesnicima. U košavskom području izvesne tegobe moguće su kod osoba sa psihičkim smetnjama. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja.